U okviru projekta Spojimo djecu Republike Srpske i Kosova i Metohije, mališani iz nekoliko opština sa Kosmeta od 16. juna borave u Bijeljini. 37 mališana iz Goraždevca, Vidanje i Velike Hoče u Bijeljini će biti do 23. juna. Ja sam ovdje već treću godinu za redom i ovdje je stvarno prelepo. Uvek jedva čekam da dođe dan kad ćemo da krenemo ovamo. Došli smo u subotu i onda sutra idemo. Dan je tako, ovih 7 dana je tako brzo prošlo. Bukvalno kao magla i onda meni je mnogo žao što to ne može da traje duže, već samo tako kratko. Prvi put sam došla i baš je lepo. Prema riječima nastavnika Ljubiše Miljanovića, djeca svake godine s nestrpljenjem iščekuju dolazak u Bijeljinu. Šta reći? Da nam je Bijeljina bliža od Peći ili da je Bijeljina bliža od Mitrovice, odnosno Prizrena ili Kline. Između Goraždevca i Peći ima 7 km, a deca idu samo kad moraju, kad ih roditelji odvedu u ETC, tržni centar, da im kupe nešto ili za školu ili patike, a drugačije nisu slobodni. Čak ovde mi je jedan roditelj tako rekao, kaže, pita me dete, da li mogu da idem do određene granice ili mogu da god hoću? Gradonačelnik je mališanima podijelio prigodne poklone. Ono što je jako dobro i ono što je sigurno treba reći, to je da su sva ova djeca primljena u naše porodice i da sa zadovoljstvom mogu reći da je odziv porodica i roditelja veliki i da nikad nismo imali problema da primimo djecu s Kosova i uvijek je bilo dovoljno mjesta. Kod svojih vršnjaka širom Srpske ove godine gostuje 900 mališana zajedno sa 80 profesora i nastavnika iz oko 50 osnovnih škola iz svih srpskih opština na Kosmetu.